Narodni poslanik i bivši predsjednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju Milovan Drecun izjavio je da su na obnovljenim pregovorima sa predstavnicima Beograda takozvanih prištinski zvaničnici pokušali da dobiju nešto što im ne pripada i da im to nije pošlo za rukom. Drecun je rekao da je evropski posrednik za dijalog Miroslav Lajčak sprema dokument zbog kojeg bi Srbiji, ukoliko ga ne potpiše, ponovo zapretili sankcijama. Kada su se sastali predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i takozvani premijer Kosova Abdullah Hoti, albanski predstavnik je u jednom trenutku pokušao da nam proda priču o ratnoj odšteti, sve dok mu Vučić nije žestoko odbrusio. Nakon toga Hoti se žalio Lajčaku da mu Vučić preti, ali je ostalo to da nema govora da ćemo nastaviti razgovore o ratnoj odšteti, naveo je Drecun. On je istakao da Albanci isključivo žele da se razgovara o tome da Srbija prizna nezavisnost takozvanog Kosova ili o nekim elementima koji bi prema Drecunovom mišljenju mogli da se protumače bar kao posredno priznanje. Drecun smatra da Lajčak želi da se postigne niz dogovora o ekonomskoj saradnji, slobodnom protoku ljudi i kapitala, raseljenima i nestalima. Nakon toga on bi da doda po neku rečenicu i da definiše sve na jednom papiru kao sveobuhvatni sporazum o normalizaciji odnosa. Takav dokument bi bacio na sto uz reči da će nam uslediti sankcije ako ga ne prihvatimo, predviđa Drecun.